15.3.1993. 15.3.2013. 20 godina. Povodom 20 godina od formiranja 207. Viteške brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine Pousorska ljuta 16.3. subota ove godine od 15 sati na trgu Branilaca u Jelahu održat će se skup u povodu obilježavanja ovog značajnog jubileja. Digni zastavu gore da se Ljiljani vide, mi stojimo za svoje, duše su nam čiste. Pripadnici Pousorske ljute, građani, pozivamo vas da uz prigodan kulturno-zabavni program i vojnički igra evociramo uspomene na viteška vremena Pousorske ljute i na dane u kojima smo sačuvali ove prostore i odbranili državu Bosnu i Hercegovinu. Čujete dušmani, opstaće Bosna, jedna Bosna, cjelovita Bosna, plavo, žuta, u srcu je nosim. 16.3.2013. subota od 15 sati na trgu Branilaca u Jelahu obilježavanje 20 godina od formiranja 207. 377. Viteške brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine Pousorska ljuta. Za zlatne Ljiljane što skide i sa fasade, za naše šehide, za ratne invalide, za sve one sine koji se Bosne ne stide. Dobrodošli, a posebno borci ljuti Pousorci.